Predsjednik Republike Srpske, koji je pod američkim sankcijama, proslavio je jutros pobjedu Donalda Trumpa sa stranačkim aktivistima. Očekuje stabilizaciju odnosa u svijetu i prekid ratova, što kaže odgovara i regionu. Niko ne smatra, ni ja ne smatram da je ovo grandiozno i da će to promijeniti suštine sve, ali će biti lakše, ne sumnjivo. Na Balkanu nema posebnog razloga za slavlje, jer neće doći do drastične promjene američke politike prema regionu, smatra Zijad Bećirović. Bosna i Hercegovina je sastavni dio nacionalne sigurnosti Sjedinjenih Američkih Država, a u sankcijama koje su uvedene Miloradu Dodiku vrlo jasno je rečeno da ugrožava nacionalne interese i bezbjednost Sjedinjenih Američkih Država, tako da apsolutno možemo se nadati samo uvođenju novih sankcija za njega, ali i ljudi oko njega, prvenstveno iz poslovne zajednice koji finansiraju jedan takav režim. Na Balkanu se očekuje da će Richard Grenell, koji je pregovarao o razmjenama teritorija među Srbije i Kosova, biti jedno od glavnih imena Trumpove nove administracije. U tom smislu ne vidim ništa dobro ni za region ni za Bosnu i Hercegovinu. Novinar Dejan Šajnović također vjeruje da bi eventualno pozicioniranje Grenela moglo donijeti benefite Srbiji, ali da se Bosnom i Hercegovinom neće direktno baviti. Mislim da Srbija ima najviše razloga da bude zadovoljna, zato što je predsjednik Vučić gajio veoma dobre veze sa ljudima iz Trumpove administracije. Fokus Trumpove administracije biće prvenstveno na Kini, koju smatra glavnim protivnikom, i Iranu. Politika prema Rusiji mogla bi se nepovoljno odraziti na situaciju u Ukrajini, a posredno i na Evropsku uniju. Njegova politička koncepcija naglasak stavlja mnogo više na Pacifik nego na evropski dio Atlantik. On će se više baviti Kinom nego Rusijom, to znači da mu više trebaju neki drugi saveznici nego Europa. Tako da mislim da velike promjene u odnosima se mogu očekivati tu. Novi zamah na svjetskoj političkoj sceni prema Zijadu Bećiroviću može biti poticaj autokratama bliskim Trumpovom profilu, ali može izazvati i otpor, pogotovo u Europi, u kojem će stradati nosioci autokratskih ideja poput Viktora Orbana.